Biti jeste znati, jeste voleti. Čudesno poetsko otkrivenje Duha Svetoga, kosmičke svesti Galaktičke federacije, čiji članovi uskoro postajemo. Hram. Raba Božijeg nenada, Gospod je probudio i on se svega setio. Svoje inkarnacije, rodonačelnika Lepenskog mira. Pre bilo kakve priče o Lepenskom miru, bitno je da kažemo pet kosmičkih zakona. Još pre 5 miliona godina Galaktička federacija je rešila da pomogne ljudskoj vrsti i da postavi matricu svetlosti koja bi bila suprotna od one matrice tame i mračnih sila. I to je civilizacija Lepenskog mira. Belo bratstvo, duhovna elita galaksije, beli Srbi, posadili su u Lepenskom viru svetlosno seme kosmičkog znanja, iz koga je izniklo stablo večnog života, bogočovek. Hram nije građevina, nije ni telo. Jeste sveti odnos koji vodi do punine doživljaja svesti same sebe. Solsticija sunca ljubavi. Svaki odnos, razmera, je neki oblik. Zlatni presek, sveti odnos ljubavi, je duša čovekova. Jeste savršeni oblik večnosti, manifestacija Boga na zemlji. Podunavlje je kolevka evropske i svetske civilizacije. Unutrašnja vrednost civilizacije je kultura, oplemenjivanje, prosvetljenje duše čovekove u ljubavi, vrta rajskog. Kuća Lepenskog vira je najznamenitija kuća u istoriji arhitekture. Beograd, najstariji i najmlađi grad na svetu, duša je čovekova. Divna duša, u cveću probuđena u ljubavi, čista, svetla i bela nevesta Božija. Hram je Božiji, nebo u svim proporcijama koje se spustilo na zemlju. Kada će doći carstvo Božje, to zna samo Bog. A evo, Gospod govori kroz mene, došlo je carstvo Božje. Jeste, ovde i sada. Zašto ne ovde sada? Jeste, mi smo probuđeni. Planeta i čovečanstvo se bude iz dugog sna, a time i celi svemir. Polažemo kamen temeljac hrama Božjeg, apsolutne lepote, svetog odnosa ljubavi. Volim, dakle, jesam.